Dobro veče, u dnevniku gledajte. Malta. Otmičari se predali nakon što su oslobodili sve putnike i članove posade otetog libijskog aviona. Anis Amri, osumnjičen za napad u Berlinu, ubijen u predgrađu Milana. Uhapšena Vesna Švancer, potpredsjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije. Ustavni sud Federacije odlučio, zakon o državnoj službi usvojen u federalnom parlamentu nije u skladu sa ustavom ovog entiteta. Anis Amri, osumnjičen za napad na berlinski božićni sajam, ubijen je u predgrađu Milana. Njemačka kancelarka Angela Merkel poručila je da ubistvom Amrija nije uklonjena opasnost terorizma sa kojom se ta zemlja suočava, te istakla da je predsjedniku Tunisa poručila da želi bržu deportaciju Tunižana kojima je u njenoj zemlji odbijen azil. Anis Amri, osumnjičeni za teroristički napad u Berlinu u kojem je ubijeno 12, a povrijeđeno skoro 50 osoba, ubijen je u predgrađu Milana. Amrija su 3 sata nakon ponoći na željezničkoj stanici zbog rutinske kontrole zaustavila 2 policajca i od njega tražili dokumente. Tunižanin je počeo pucati. Jednog policajca je ranio, a drugi je zapucao i ubio ga. Ubijena osoba je, kao što je pokazala istraga bez ikakve sumnje, Anis Amri, osumnjičeni za napad u Berlinu. Ovim uspjehom situacija kada je riječ o terorističkoj prijetnji u Njemačkoj se ne mijenja i dalje je na visokom nivou, a sigurnosne snage su na oprezu, što pokazuju i hapšenja tokom proteklih dana. Oglasio se ISIL koji je preuzeo odgovornost za napad u Berlinu, navodeći da je Amri bio počinitelj napada i da je ubijen u Italiji. Nakon informacije o ubistvu Amrija, njemačka kancelarka je poručila da je uklonjena akutna opasnost, ali ne i opasnost terorizma sa kojom se Njemačka suočava već godinama. U ovo vrijeme izazova činimo sve da bismo se pobrinuli da naša država bude snažna. Razgovarala sam sa predsjednikom Tunisa i poručila da moramo ubrzati proces deportacije tražitelja azila iz Tunisa, kojima ostanak u Njemačkoj nije odobren. Kod Amrija je pronađena karta za voz koja će istražiteljima pomoći otkriti kuda se kretao proteklih nekoliko dana. Kako navode pojedini italijanski mediji, Amri je iz Šamberija u Francuskoj putovao u Torino, a nakon toga u Milano. Pomalo je čudno zamisliti da je terorista sjeo u voz u Berlinu i da nije uhapšen u Berlinu. Evropske vlade, prvenstveno Njemačka, narednih dana će morati odgovoriti na prilično neugodno pitanje kako je najtraženiji bjegunac nesmetano putovao Evropom. Veoma je važno da utvrdimo da li je postojala mreža pomagača koji su pružili podršku u planiranju i izvršenju napada, kao i bijega osumnjičenog, te da utvrdimo putanju bijega. Detaljno ćemo ovo istražiti. U međuvremenu u Oberhausenu su zbog sumnje da su planirali napad na tržni centar u tom gradu uhapšena 2 brata rođena na Kosovu. Njemački ministar unutarnjih poslova je saopćio da ta hapšenja nemaju nikakve veze sa napadom u Berlinu. Okončana je talačka kriza. Otmičari koji su preuzeli kontrolu nad libijskim avionom i prisilili posadu da sleti na Maltu, oslobodili su sve putnike i članove posade otete letjelice, a potom se i sami predali policiji. Riječ je o pristalicama bivšeg libijskog vođe Muamera Gaddafija, koji traže politički azil na Malti. Nekoliko sati trajala je drama u avionu libijske aviokompanije Afrikija Airways. Pod prijetnjom da će bombom raznijeti letjelicu sa 118 putnika i članova posade, dvojica otmičara su preuzeli kontrolu nad avionom tokom leta od Sebe do Tripolija u Libiji, te prisilili posadu da ga preusmjeri na Maltu. Nešto prije podneva je Airbus A320 sletio na to mediteransko ostrvo. Jedan od otmičara izašao na pokretne stepenice aviona noseći revolucionarnu libijsku zelenu zastavu, koja je bila državni simbol Libije za vrijeme vladavine Muamera el-Gaddafija. Navodno je kazao da je pristalica svrgnutog i ubijenog libijskog vođe. Mediji su prenijeli da je rekao kako je voljan pustiti sve putnike osim posade ako budu ispunjeni njegovi zahtjevi. Bili smo veoma jasni da ne želimo ni pod kojim uslovima da razgovaramo ako nema predaje. Do sada nisu imali zahtjeva. Malteški premijer, koji je na Twitteru objavio da se u avionu nalazi 82 muškarca, 28 žena i jedna beba, potvrdio je da je talačka kriza završena nakon što su otmičari u grupama oslobodili sve putnike te članove posade, a potom se i sami predali policiji. 2 otmičara su u pritvoru i u toku je ispitivanje. Ostatak posade i putnika je također ispitan da bi bilo utvrđeno šta se dešavalo. Kada završi taj proces u narednim satima, bit će dogovoreno vraćanje putnika i posade u Libiju drugim avionom. Ministar vanjskih poslova u jedinstvenoj vladi Libije Taher Sijala izjavio je da su otmičari pristalice bivšeg libijskog vođe Gaddafija koji traže politički azil na Malti. Za libijsku državnu televiziju rekao je da su otmičari tražili osnivanje pro-Gaddafijevske političke stranke.
Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić na sastanku u Sarajevu sa direktorima sigurnosnih agencija BiH dogovorio je pojačanje obavještajnih i operativnih mjera na području cijele države, posebno na mjestima masovnog okupljanja, a sve poslije analize sigurnosne situacije u BiH nakon posljednjih terorističkih napada u Europi. Pojačane mjere ostaće na snazi do kraja novogodišnjih i vjerskih praznika, a ako bude potrebno i nakon toga. Posebno ste se fokusirali na predstojeće praznike sada, odnosno identifikovali mjesta masovnog okupljanja građana i gdje smo se dogovorili o posebnim mjerama koje ćemo preduzimati mi sa nivoa državnih agencija u saradnji sa ostalim bezbjednosnim agencijama u Bosni i Hercegovini, kako bi, da kažem tako, preduprijedili sve eventualne moguće terorističke prijetnje Bosni i Hercegovini. Vesna Švancer, potpredsjednica predstavničkog doma Parlamenta Federacije i potpredsjednica glavnog odbora SBB-a, uhapšena je u Zenici. Općinski sud Zenica nepravosnažno joj je odredio jednomjesečni pritvor. Branitelj Vesne Švancer uložio je žalbu na ovu odluku. Iz Općinskog suda Zenica je saopćeno da je nepravomoćno rješenje o određivanju jednomjesečnog pritvora doneseno kako bi se obezbijedilo prisustvo Vesne Švancer na glavnom pretresu u sudskom postupku koji se protiv nje vodi zbog krivičnog djela prevare. Branitelj optužene Vlado Adamović uložio je žalbu na ovo rješenje. Određen je uobičajeno jednomjesečni pritvor i to zbog toga što se prema tvrdnji sutkinje ona ponašala tako da je izbjegavala dolaske na sud. Tvrdi da ona nije izbjegavala i da je dostavila medicinsku dokumentaciju iz koje je vidljivo da ona nije bila sposobna doći na sud, ali sutkinja nije povjerovala toj medicinskoj dokumentaciji. Podsjećamo, optužnica protiv Vesne Švancer podignuta je u martu 2015. godine, a kantonalno tužiteljstvo Zenica je tereti za krivično djelo prevare pri posredovanju prodaji nekretnine, pri čemu je prema nezvaničnim informacijama protupravno prisvojila 19.800 eura. Na ročištu za izjašnjenje o krivici Švancer se izjasnila da nije kriva. Iako je krivični postupak protiv nje praktično već bio u toku, Vesna Švancer je, nakon što je formirana aktualna vladajuća koalicija, kao kandidatkinja Saveza za bolju budućnost krajem oktobra 2015. godine imenovana za potpredsjednicu zastupničkog doma Parlamenta Federacije. Zakon o državnoj službi usvojen u federalnom parlamentu nije u skladu sa ustavom ovog entiteta, odlučio je Ustavni sud Federacije. Primjedbe o ustavnosti ovog zakona iznesene u zahtjevu za utvrđivanje ustavnosti koje je podnio potpredsjednik Federacije Milan Dunović uvažene su u potpunosti jer je zakon usvojen po hitnom postupku što nije bilo osnovano. Utvrđuje se da zakon o izmjenama i dopunama Zakona o državnoj službi u Federaciji Bosne i Hercegovine Službene novine Federacije BiH broj 99/15 nije saglasan sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. Riječ je o zakonu koji je parlamentarna većina usvojila krajem prošle godine unatoč kritikama međunarodne zajednice, nevladinih organizacija i opozicije. Podnosilac apelacije smatra da je još jednom potvrđeno kršenje procedure usvajanja zakona u parlamentu. Ovdje je na sceni zloupotreba parlamentarne većine koja je zloupotrijebila Parlament Federacije, oba doma Federacije, na način da su brutalnim preglasavanjem svjesno donijeli protuustavan zakon. Dunović je u aprilu tražio poništavanje članova ovog zakona jer se tu radi, kako kaže, o politizaciji javne uprave, te da je apsolutno antireformski. Ovim zakonom broj zaposlenih se konstantno povećavao, a vlada je zakon inače smatrala reformskim. Vlada je dobila zadaću da idemo u reformu. Jedna od reformi je i Zakon o državnoj službi. Ali mora pošto poto. Nije pošto poto. Znači, rađeno je 6 mjeseci na ovom zakonu. Konzultirani su ljudi. Možda su određene proceduralne greške napravljene. Da će raditi po ustavu, saopćili su iz vlade nakon odluke suda. U parlamentarnu proceduru uskoro će uputiti novi zakon. Javnost treba da zna da sadašnji zakon nanosi veliku štetu budžetu Federacije Bosne i Hercegovine, jer je na osnovu njega proizašlo na desetine hiljada izvršnih sudskih presuda u vrijednosti od oko milijardu konvertibilnih maraka, dok se trenutno vode sudski procesi za novih više od 500 miliona konvertibilnih maraka, što će dodatno opteretiti budžet Federacije Bosne i Hercegovine. Ovaj put će, kako kažu, biti uključen veći broj institucija i stručnjaka iz nevladinih organizacija i akademske zajednice s ciljem donošenja novog, kvalitetnijeg zakona koji će smanjiti broj državnih službenika i rasteretiti budžet.
Predsjednik SDA Bakir Izetbegović boravio je u Hercegovini. U Stocu se sastao sa općinskim odborom stranke te sa predstavnicima inicijative za stolac, kojoj je pružio punu podršku i u aktivnostima na provođenju izbora, ali i donošenja budžeta za tu općinu u 2017. godini. Slična tematika o političkom zastoju zbog izbora bila je i na dnevnom redu sastanka sa članovima ogranka SDA u Mostaru. Nećemo moći podržati da se budžet Stoca i gdje drugo donosi doli u Stocu. Dakle, izbori u Stocu, uspostavljanje vijeća, a zatim i budžet. Podijelio je Bakir Izetbegović javno u Stocu stav SDA o zahtjevu načelnika Stjepana Boškovića da federalni parlament uskladi zakone da bi bila donesena odluka o privremenom finansiranju ove općine za prvo tromjesečje naredne godine. Salmir Kaplan, koji je Izetbegoviću bio domaćin u Stocu, još je čini se odlučniji da ne dozvoli takav scenarij. Pa ne može dobiti dan, znači jedan ne može dobiti, sat vremena ne može dobiti. Jer to ne može sve što bi dobio mora dobiti preko SDA. Znači dok sam ja u SDA ne može dobiti sat vremena, a kamoli tri mjeseca. Kaplan kaže da u Stocu Bošnjaci ionako nemaju uvid u trošenje budžetskog novca. Dobili su, tvrdi, u posljednje četiri godine svega 30.000 maraka od 17 miliona iz budžeta. Odlukom o privremenom finansiranju, kaže, samo bi bila nastavljena autokratska vlast Boškovića i tamošnjeg HDZ-a. Sam načelnik takve tvrdnje odbacuje. Mi ne tražimo nikakvu samovlast da bi neko u 2017. vlada, a da ne bude izbora u Stocu. Mi samo tražimo odlukom o privremenom finansiranju da osiguramo osnovne uvjete za funkcioniranje općine Stolac. U dvijema se strankama čini se slažu tek toliko da izbori u Stocu moraju biti održani. Izetbegović pritom daje punu podršku inicijativi za Stolac i poziva Centralnu izbornu komisiju da se prestane igrati, kako kaže, istražitelja i sudija i da ne skida opet kandidate sa ranijih izbornih listi. Da ne nagađamo, nadam se da to neće uraditi jer nema rješenja u tome da izborna komisija sebi uzme za pravo da izabere gradonačelnika, da sama uradi ono što imaju pravo građani i birači. Bošković opet proziva Izetbegovića. Kaže da se svim građanima Stoca trebao izviniti što su im članovi njegove stranke ukrali izbore, te hvali policijske i pravosudne institucije na obavljenom poslu. Biti će izrečene mjere da sve one koji su prekinuli izbor u Stocu više nikome neće biti na pamet panuti da uzme kutu i nosi je kući ili na smetište, da za to ne odgovara. Nakon stolačkog posjetio je Izetbegović i vodstvo kantonalnog i gradskog odbora SDA u Mostaru. Podsjećajući da su SDA i HDZ BiH bili blizu dogovora u Mostaru, te da se HDZ u jednom trenutku povukao, naglasio je da niko ne treba očekivati da Bošnjaci budu ti koji će praviti ustupke i da je vrijeme da druga strana doprinese svima prihvatljivom rješenju. Nakon što je Vijeće za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa Ustavnog suda Republike Srpske utvrdilo da zakon o danu RS-a ne diskriminira ni jedan narod, iz Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda RS-a poručili su da se Ustavni sud ovog entiteta već odavno pretvorio u instrument najrigidnije politike. S druge strane, vlast u Republici Srpskoj priprema svečanost povodom dana RS-a, a programom je predviđeno i učešće pripadnika Oružanih snaga BiH. Vijeće Ustavnog suda Republike Srpske odlučilo je da iz sadržaja osporenog zakona ne proizilazi da on diskriminiše ili dovodi u podređen položaj bilo koji konstitutivni narod u Republici Srpskoj. Iz Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske tvrde da je Ustavni sud Republike Srpske pod političkim uticajem entitetske vlasti. Ustavni sud i njene sudije govore najviše o sebi. Zaista postali su već duže vremena instrument te rigidne politike. Ustavni sud Bosne i Hercegovine jasno potvrdio povredu ustavnost kada je u pitanju 9. januar dan Republike Srpske i sada Ustavni sud Republike Srpske čini jednu pravnu jednostavno nelogičnost. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske zatražuje zaštitu vitalnog nacionalnog interesa jer je smatrao da se obilježanjem dana Republike Srpske krše prava Bošnjaka kao konstitutivnog naroda da budu jednakopravni i jednako tretirani u smislu promovisanja kulture, tradicije, vjere i kulturnog nasljeđa. Za Bošnjake 9. januar kao praznik ne mogu ga nikad prihvatiti. U obilježavanju dana Republike vodimo računa o senzitivnosti, osjećajima
pripadnika svakog naroda. Vlast u Republici Srpskoj program obilježavanja predvidjela je učešće pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U Ministarstvu odbrane Bosne i Hercegovine potvrđeno je da je stigao zahtjev službi predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za učešće pripadnika 3. pješadijskog puka Republika Srpska oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Odluku o učešću mogu donijeti ministrice odbrane i načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ministrica na naš upit ovako odgovorila. Nije to od tema, mi smo danas na polaganju prisege, nema ti pitanja. To je pitanje koje se direktno više tiče Ministarstva odbrane, ali ono što je vrlo bitno reći jeste da zakon je vrlo jasan, po zakonu se mora postupati. Zakonom o oružanim snagama Bosne i Hercegovine definisano je da se zastupljenost pukovnija, odnosno pukova na smotrama, svečanostima i posebnim događajima odobrava putem komandne linije ili u skladu sa pravilnikom o svečanostima. Pravilnikom je definisano koji su to praznici. Precizirano je da se svečanosti ne mogu koristiti u političke svrhe niti za aktivnosti političkih stranaka. Zakon predviđa šta je u nadležnosti tri puka koji baštine tradiciju Vojske Republike Srpske, Armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane. Treći pješadijski puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine do sada se postrojavao samo 12. maja kada je obilježavan dan Vojske Republike Srpske. Vlada Federacije utvrdila je i Domu naroda Federalnog parlamenta dostavila prijedlog budžeta Federacije za 2017. godinu. Nije prihvaćen prijedlog zakona o izmjenama zakona o Komisiji za vrijednosne papire. Vlada je, pored ostalog, dala saglasnost Elektroprivredi Bosne i Hercegovine za razrješenje izvršnog direktora za distribuciju Eseda Džananovića. Nadzorni odbor Elektroprivrede BiH zadužen je da u što kraćem roku pokrene proceduru raspisivanja javnog konkursa za popunu ove pozicije. Sud Bosne i Hercegovine oslobodio je Mitra i Radeta Vlasenka, te Dragu Končara optužbe za zločin protiv čovječnosti počinjene na području Prijedora 1992. godine. Pored ostalog, oslobođeni su optužbe da su učestvovali u pretresu bošnjačkih kuća u Kozarcu, nakon čega su grupu civila odveli do kuće Mitra Vlasenka, gdje su muškarci iz grupe zlostavljani, a potom odvedeni u logore Omarska, Trnopolje i Kerater. Na presudu je dozvoljena žalba. Sud Bosne i Hercegovine oslobodio je i Nenada Pržulja optužbi da je počinio ratni zločin na području Sokoca 1992. i 1993. godine. Sudsko vijeće je zaključilo da Pržulj nije bio upravnik zatočeničkog objekta u selu Čavarine i da nije mogao biti odgovoran za nezakonita zatvaranja, zlostavljanja, kao ni za odvođenje 6 zatvorenika. Na izrečenu presudu dozvoljena je žalba. Na godišnjoj konferenciji za novinare ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da je spreman sastati se sa novoizabranim američkim predsjednikom Donaldom Trumpom u svakom trenutku, dodajući da je opće poznato da je Trump pozvao na normalizaciju rusko-američkih odnosa. Putin je kazao i da bi se to moglo desiti najvjerovatnije tek poslije Trumpove inauguracije zakazane za 20. januar. Normalizacija odnosa Vašingtona i Moskve neće biti jednostavan zadatak s obzirom na stepene njihove degradacije, kazao je ruski predsjednik na godišnjoj konferenciji za koju je akreditirano više od 1400 novinara. Ipak je dodao da je Rusija spremna dati svoj doprinos. Pohvalio je novoizabranog američkog predsjednika Donalda Trumpa da je pravilno uvidio raspoloženje javnosti u Sjedinjenim Državama da bi pobijedio na izborima, dodajući da niko osim Rusije nije vjerovao u njegov uspjeh. Zaista bih volio da mi, u saradnji sa novoizabranim predsjednikom, radimo na jačanju biznisa i konstruktivnih odnosa, tako da možemo da imamo obostrane koristi za građane i Rusije i Sjedinjenih Država. Putin je govorio i o Trumpovoj izjavi da će Sjedinjene Države pojačati svoje nuklearne kapacitete. Trump je tokom izborne kampanje govorio o važnosti jačanja nuklearnog programa Sjedinjene Država, kao i o jačanju svojih vojnih snaga. Tu nema ničega neobičnog. Putin je negirao i optužbe da je direktno upleten u američki izborni proces, rekavši da izborni gubitnici time pokušavaju spasiti vlastiti obraz optužujući vanjske faktore. Kada je riječ o Siriji, Putin je rekao da je Moskva spremna razgovarati sa svima, istakavši važnost saradnje s Iranom i Turskom, ocijenivši da je ubistvo ruskog ambasadora u Ankari pokušaj narušavanja odnosa Rusije i Turske, kazao je da to neće naškoditi odnosima dvije zemlje. O odnosima s Ukrajinom i o situaciji na Krimu Putin je rekao da je siguran da će prije ili kasnije doći do normalizacije odnosa s Kijevom. Odgovarajući na pitanje o odnosima Europske unije i Rusije, kazao je da je Rusiji potrebna jaka Europa.
Hrvatska je odblokirala otvaranje poglavlja 26 u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom. Do ove odluke došlo je nakon što su u Beogradu ministar obrazovanja i predstavnici Hrvatske nacionalne manjine potpisali sporazum, odnosno aneks tog sporazuma. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić upitao je šta se promijenilo u prethodnih 7 dana, pa je Hrvatska odlučila da odblokira otvaranje poglavlja 26, navodeći da je zahvalan toj zemlji i da se nada boljim odnosima. U prethodnih 15 dana održano je 35 radnih sastanaka Uprave za evropske integracije Vijeća ministara Bosne i Hercegovine sa predstavnicima BH institucija. Završena je takozvana nulta faza. Izvršena je podjela rada i određeno ko konkretno treba dati odgovor na svako od pojedinačnih pitanja iz upitnika Evropske komisije. Svako od pitanja iz upitnika mora proći nekoliko faza. Najprije se prikupljaju doprinosi institucija na svim nivoima, koji se pak, usaglašavanjem u okvirima mehanizma koordinacije, objedinjavaju u jedinstveni odgovor Bosne i Hercegovine, koji se usvaja, prevodi i šalje Evropskoj komisiji. Tu zaista imamo jednu potrebu za velikom koordinacijom između svih sudionika i zaista se mora izvršiti uvid u stanje svih razina vlasti. Sastanku je prisustvovao i ekspert iz Hrvatske, koji je sa predstavnicima domaćih institucija podijelio znanje i iskustva koje je Hrvatska stekla u odgovaranju na pojedina poglavlja upitnika. Bosna i Hercegovina ima ga vremena od 6 mjeseci za odgovoriti na upitnik, za koje sam apsolutno siguran je da će kolege sve pravovremeno iskoordinirati i dobiti odgovore na vrijeme. Za razliku od Hrvatske i prethodnih zemalja kandidatkinja, Bosna i Hercegovina je dobila duži rok za odgovor na upitnik Evropske komisije. Rok za slanje 3242 odgovora je kraj maja. Obuku za pripadnike Oružanih snaga Bosne i Hercegovine uspješno su završila još 283 vojnika, od kojih 31 žena. Svi će biti raspoređeni u komande jedinice Oružanih snaga BiH na službu i dalju specijalističku obuku. Polaganje svečane zakletve obilježen je završetak obuke za prijem u vojnu službu Oružane snage Bosne i Hercegovine. Najbolje rezultate postigli su Milica Grahovac, Tomislav Mijović, Mario Talanga i Jadmir Gađo, te im je ovom prilikom ministrica Pendeš uručila specijalno priznanje. Bilo je teško takmičiti se, tako da kažem, sa kolegama muškarcima. Obuka je bila poprilično zahtjevna, ali interesantna. Znači, došao sam ovdje prije svega jer to volim, tako da u sve to kad dodate ljubav, znači uspjeh ne može izostati. Od 2008. godine do danas u Oružane snage Bosne i Hercegovine primljeno je ukupno 4438 vojnika. Još jednom od srca želim čestitati svima koji su doprinijeli da ovi mladi ljudi budu dobro obučeni, koji će sutra biti na ponos domovini Bosne i Hercegovine i naravno Oružanim snagama i Ministarstvu obrane Bosne i Hercegovine. Ministrica Pendeš je između ostalog naglasila da Ministarstvo obrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine uspješno prelaze put tranzicije ka NATO-u i da se prijem mladih ljudi u profesionalnu vojnu službu kao i podmlađivanje kadra nalaze u samom vrhu prioriteta. 60 pripadnika Federalne uprave civilne zaštite darovalo je krv. Za njih je ovo, poručuju, još jedan način spašavanja nečijeg života. Enver Grahić, 27 godina, teren u BiH, čisti od minsko-eksplozivnih sredstava da bi život stanovnika bio što sigurniji. Nerijetko daruje kapi koje život znače. Prvo može meni moja trk trebati, jer sutra ne znam kad uđem u minsko polje da nekoga vadim napolje, da ga spašavam, ili u planini. Ako se meni nešto desi, ta krv isto može meni zatrebati. Momci su prilično zdravi, jaki, treba da damo krv, znamo šta krv znači u životu bolesnih ljudi. Uposlenici civilne zaštite svakodnevno se brinu za sigurnost građana. Spremni su u svakom trenutku reagovati u situacijama katastrofa, no iako im nije u opisu posla, ljudske živote spašavaju i darivajući krv. Tako da je ovo još jedna aktivnost, to jeste još jedna akcija spašavanja pripadnika Federalne uprave civilne zaštite ljudskih života. Poručuju, daruj krv, spasi život. Na federalnom nivou dnevno je potrebno 70 darivalaca krvi, posebno onih sa AB negativnom krvnom grupom. Historijski muzej Bosne i Hercegovine i ove godine domaćin je humanitarnom festivalu balkanske umjetnosti. Brojni autori će i ovog puta iskazati svoju kreativnost različitim segmentima stvaralaštva. Njihova zajednička tema je humanizam u modernom dobu. To je tema izložbe koju će Sarajlije moći pogledati do 30. decembra.
Okupiti kreativce s područja Balkana kako bi publici predstavili svoj rad, ideje, misli i osjećanja spram zajedničke tradicije, prostora i vremena u kojem žive, ključna je zadaća festivala pokrenutog prije 4 godine. Tako umjetničko udruženje VAL stalno podstiče slobodne umjetnike regije da kroz slikarstvo, književnu i pjesničku riječ promišljaju aktuelne teme. Zato je prvi festivalski sadržaj posvećen izložbi Humanizam u modernom dobu, s akcentom na povratak ljudskosti u općem nedostatku empatije za drugo i drugačije. Evo, već se dešava da imamo taj zapadnjački utjecaj koji ulijeva neku hladnoću i na taj način se i gubi sama ta humanost. Pored toga možemo to primijetiti po svjetskim dešavanjima gdje imamo učestale terorističke napade, gdje imamo jako puno stradavanja djece. Tako da neke od slika čak pokušavaju na taj način skrenuti pažnju. Sastavni dio festivala biće i dodjela certifikata mladim likovnim stvaraocima iz SOS dječjih sela Bosne i Hercegovine, koji su pod vodstvom afirmiranih umjetnika uspješno prošli 7-dnevnu radionicu maja ove godine. Kroz slikarstvo djeca uče istoriju, geografiju, čak i matematiku. Mnogi to ne mogu da shvate. Ako njemu sada, kažem, slikamo Mostarski most, ispod je rijeka Nereda, moram objasniti kako se zove ta rijeka, odakle ide most, kad je napravljen i tako slično. Jel? Humanitarni festival balkanske umjetnosti trajeće sve do 30. decembra, pozivajući publiku na druženje, razmjenu pozitivnih ideja te zagovor neke bolje i humanije svakodnevice. Jer umjetnost nije samo pitanje manje ili više dostignutih kriterija estetike, već stanje duha i prilika za učenje. U Dnevniku toliko, slijedi sport i vrijeme. Hvala na pažnji i doviđenja.